بارك الله فيك. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. زهر الله سبحانه وتعالى صلواتنا يقوى ربي بصانيك محمد عليه الصلاة والسلام سويسك من السيد بنيك سبحانه ردانا زهر الله سبحانه وتعالى koji nas je ostavio Allahovoj kući nakon salat al-fajri, sabahskog namaza, da provodimo vrijeme koje je pravo vrijeme za slavu i veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala najutro, kako bi svoje srca oživjeli sjećanjem na zikrom, sjećanjem na uputu. Zaista ovakav vid, znači okupljanja, zna cijeniti onaj ko zna šta znači as-sabah, što znači buđenje najutro, što znači boravak u Allahovim kućama jutrom i slično. Znači ono što je mafkud o to u svim džamijama da je danas napušteno i ostavljeno, da je mesečit najutru 5-10 minuta bude prepunjen ako već neko izlazi, a onda za koliko desetak minuta kao da nema mesečit svoju ulogu uopšte. Znači ostane da zjapi do podne, niko se ne pojavljuje mesečinu. Audhu billah. Ovako sjela najutru posebno dok se sunce ne pojavi do salatu duha, znači mora biti osnovna navika odabranih robova da to vrijeme provode učeći Kur'an, čitajući knjigu, družeći se znači sa knjigom, sa nečim. To je ono što danas mnogi osjećaju tugu kad uđu u mesdžid, osjeti sam da nema, kao da je čitav ummet mrtav. Zato ovakvi početci ukupljanja oko knjige najutru od znakova inša Allah ta'ala, da se ispravno nakon sabahskog namaza probudimo i vratimo jutro onako kako pripada muslimanima. Znači, alaikum assalam, nakon noći ničega, znači ne smijemo najutru biti mrtvi, odubila, nego naprotiv, uslavijan Allaha subhanahu wa ta'ala, čovjek najprijatnije trenutke treba da osjeća buđenjem jutru. U jutru se pozna rob, njegovo biće, jedno koliko je vezan za ibadet i pred pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. U prošlom dersu smo govorili o šurutu la ilaha illa Allah. Koji su to šartovi, jer ovo što ističe šeheh, kako mnogi svjedočenje, šehadet, temelj, znači dinu, krivo poimaju kad kažu ašhedu an la ilaha illa Allah, ašhedu anna Muhammad Rasulullah, sallam, kako mnogi suprotno raditi tome što su jezikom izgovorili. Pa je ulema sakupila i stavila šartove, šurutu la ilaha illallah. Da bi neko ispravno, znači, pojmi je ušao u din, mora ispostaviti šartove. Isto ko ćete vidjeti, znači, u hadithu, svjedočenju na Muhammed Rasulullah s.a.w. Šta znači to svjedočenje? Je li puko samo da kažemo da je Muhammed s.a.w. i onda radimo suprotno? Naprotiv, veza između poslanika i gospodara prije, znači je nešto što je neminovno. Kul in kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni. Allah subhanahu ređe, ako volite Allaha, slijedite poslanika. Znači svjedočenje. Svjedoči im da je Allah istina, i svjedoči im da je njegov poslanik istina, na noći sa sobom obavez. Zato ovdje je morali spomenu šurutu la ilaha illallah, da se prisjetimo inša Allah, koji su to šartovi la ilaha illallah. Da bi to svjedočenje bilo ispravno, da bi... Znači la ilaha illallah, znači treba što treba da... Što sam rekli da je prvo? Znanje. Da, znači bude svjestan da znaš da je izgovorio, da te riječi ne budu samo jezikom, nego da znaš la ilaha. Nijećem bilo koje drugo božanstvo, nema drugog Boga. Illa Allah. Znači prvo je nefi, da čovjek zanijeće druga božanstva, a onda potvrdi da je samo Allah subhanahu wa ta'ala istinski Bog. E to mora znači znati šta je rekao, mora znati. Drugo, al-jakin, nam, al-il, sum al-jakin. Da ima čvrsto ubjeđenje u tome, nafil i šek. Ne smije biti najmanje sumnje u tome što je izgovorio. Znači to što zna, da potpuno vjeruje, da mu je srce potpuno smirano u tome, i da ne najmanje ne sumnja, da ono što je rekao, istina. Al-jakin. Maša Allah. Drugo, treće, al-ikhlas. Maša, ma huo al-ikhlas? Nam, al-ikhlas munafili iz širk. Al-ikhlas, znači zuprotno širku. Znači da čovjek to što svjedoči, što je rekao sa znanjem, znači bez sumnje, da to bude čisto primjesa širka. Da ne bi rekao, ja svjedočim da je Allah istina, ne sumnjam u to, ali uz to još uzme drugo božanstvo. I čini Allahu širka. Hoće mu koristiti, dođe u mesjid, klanja podne, onda ode na turbe. Tražimo od mrtvog ovog, od onoga, velija, a? Jel mu koristi to? Nije iskreno, lej se fihi ihlas. Nego mora biti ihlas, znači čist od bi svih primjesa širka u tom la ilaha illallah. Zatim, as-sidq, da potvrdi to iskreno, znači što je rekao, radeći u skladu s tim. Zatim,
Al-mahabba. Al-mahabba. Znači da voli to što je posvjedočio. Da mu to bude na srcu drago, prijatno, da nema da... Nego da osjeti slast, to je postao muslimana. Da voli što je musliman, raduje se tome. Jer je spoznao pravi put. Mašala. Zatim... Da, nismo došli još do Kabul, još. Nismo zaboravili, inša Allah. Niste li ki zaboravili na početak dersa, pa ste došli kasnije. Ola, oprosti. Budite prije akifa u dersu. Jer edeba da učenik dođe prije knjige. Nego kita, sve skajo, a da dođe kasnije knjiga. Al hajar? Ne. Al inkijad. Ma hu al inkijad ovaj tamo? Ono kaže šta je inkijad? Odpočinjavanje. E, da radimo u skladu s tim rečima. Odredi čovjek, znači enkijat, izvršavati ono što znači, to traži la ilaha illa Allah. Znači, la khair. Nam. I sedmi, al qabul, al munafi li rid, rid. Znači da to isto to prihvati, da, ne bi se, da se ne odmetne od te riječi. Da ostane pri tome. Znači da ostaje se la ilaha illa Allah. I zadnje, osmi šart, al kufru bit tagut. Znači vjerujem, ne, zanijećemo sva druga božanstva koja se, znači mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, da smatramo kufrom one koji uzimaju nešto drugo za božanstvo mimo Allaha subhanahu. Znači da budemo do nikoj, znači širk smatra širkom. Znači da to zanijećemo ta druga božanstva na takav način, kod koga se ovi šartovi ispune, la ilaha illallah, znači da je njegovo svjedočenje i potvrda da je Allah istina, ispravna. Ako jedan od ovih šartova ne dostaje, znači poslije je upitno njegovo vjerovanje i neće mu biti od koristi.